Da vam kažem nešto. Vi kažete vjerovanje. Da ne samo da vjerujete, nego da ste uvjereni u to u što pozivate. Ja, mi ne pozivamo, mi objavljujemo dobru vijest. Ja vjerujem i ja sam ubjeđen u istini to slove vjere. Ako vi zastupate svoje, a ja zasigurno zastupam svoje. Jeste li vi sada spremni u ovome trenutku da se pomolimo usrdno, da prizovemo prokletstvo na onoga ko neistinu govori? Jeste li spremni? Ja jesam. Ja ne. Ja prizivam prokletstvo na onoga ko neistinu govori među nama i na njegov porod, i na njegovu porodicu. Kakav će kraj biti? Kraj će biti, vidjet ćete. I kad mene nema i kad njega nema. Pa vidjet će ovaj oko nas. Završili smo. Ali znate što mi se ne sviđa tu? Vi pozivate zlo na ljude, u Allahovo ime. Ne, ako ste ubijeđeni, ko što kažete da ste ubijeđeni, prizovite prokletstvo na onoga ko neistinu govori. A jeste ubijeđeni u to što govorite? Ako jeste, ne, prizovite prokletstvo na onoga ko neistinu govori. Ali ti nisi ubijeđen. Zato što niste ubijeđeni u to što govorite. Ubijeđen u našinu to što govorite. Prizovite prokletstvo. Zato prizivam nekome zlo. Ne, možda sebi prizivate zlo. Prizivaš pravo. Prizivate pravo. Prizovite prokletstvo na onoga ako ne istinu govori ovdje. Ako istinu govori. Sve ovo što sam rekao sad... Niste spremni. U suri Ali Imran isto se desilo. Došla je delegacija kršćana iz Neđrana, Allahovom poslaniku Muhammedu s.a.v. i nakon što im je rekao šta je primjer Isusa, da je to kao primjer Adema kojeg je stvorio od zemlje i onda rekao budi, on je bio. Ako je čudo Isusovo stvaranje Isa a.s. onda je veće čudo Ademo kako je on stvoren i tako dalje. Nakon što nisu htjeli prihvatiti, pozvao je sutradan. Ako ste ubijeđeni u to, kao što govorite, onda prizovite prokletstvo na onoga ko laže. Mi nismo rekli na ovoga i na onoga, nego na onoga ko laže, a Allah će pokazat ko je to. Sutradan su izmakli, nisu smjeli to ostati. Zato što nisu bili ubijeđeni u to svoje.